Yeah.
bir var. Bizimde. 60 var. Hayır, bu. Bu şey var. Bana ne kadar demek? Real buluşa var. Ha? Buluşa da real var. Hop, sayı. Buyurun. Buyurun. Thank you.
dođe visoka i sjede sve živo. Thank you.
Samo mi se čini se ničeg. Ne znam da je žarija. Nekom novom mjestu može probaš. A jedan da nekom ne. Tako je.
呸。Thank you.
želim da će to žlopit se uđe i Bog žuje. Thank you.